I pre početka utakmice igrači i stručni štab Jedinstva puteva znali su da ih ne očekuje nimalo lak zadatak u drugom kolu Srpske lige Zapad. Protivnik je bila Sloga iz Bajine Bašte, ekipa koja je do pred sam kraj prošle sezone bila u užem krugu kandidata za ulazak u prvu ligu Srbije. Bajinobaštani su za ovu sezonu promenili skoro ceo igrački kadar, ali i pored toga predstavili su se kao veoma tvrd orah i stavili do znanja da nijednom protivniku neće biti lako u duelu sa njima. Oko 600 gledalaca iz Užica i Bajine Bašte videli su dobru fudbalsku predstavu po veoma teškom vremenu za igru jer je sunce nemilosredno peklo. Teren u Krčagovu bio je izvanredno pripremljen, a na njemu bi mogli da pozavide i mnogi superligaši. Trener domaćih, Predrag Ristanović, i dalje ne može da računa na Marjanović i Milovanovića, ali je zato Mudrinić bio spreman za ovaj meč. Opredelio se za sastav Marinković, Marković, Luković, Mudrinić, Janjić, Žunić, Milivojević, Nikitović, Tomić, Savić i Tošić. Na klupi Vesnić, Živković, Matović, Neoričić, Marić, Tadić i Vasić. Trener Sloge, Dejan Timotijević, izvoje sastav Aćimović, Pavlović, Stojkanović, Kamberović, Mijatović, Stevanović, Andrić, Đokić, Janković, Gligić i Savić. Na klupi za rezervne igrače, Bodiroga Milanović, Jakovljević, Milivojević, Božić, Đorđević i Blagojević. Glavni sudija bio je Nikola Pavlović iz Šapca, a pomagali su mu sugrađanin Vlado Đermanović i Lozničanka Milica Kikanović. Od samog starta romantičari kreću ofanzivno ka golu Aćimovića i već u 6. minutu Mudrinić pokušava sa distance, a golman gostiju se nije dao iznenaditi. Dva minuta kasnije, najiskusniji igrač u redovima domaćih, Mudrinić, pronalazi brzonogog Milivojevića, a na drugoj strani zakasnio je najbolji strelac Tošić. Nastavili su sa napadima domaći, pa su prilike imali i Milivojević u 12. i Žunić posle gužve u 16. u 17. minutu. Za promašaje su putari mogli biti kažnjeni u 20. minutu, kada je Đokić uputio odličan udarac, a lopta završava za malo pored gola. Jedinstvo putevi dolaze u vođstvu u 28. minutu. Duga lopta ka protivničkom 16. Na nju su krenuli golman Aćimović i Stojkanović, a zbog njihove neodlučnosti, najbolji akter današnje utakmice Savić prvi dolazi do nje i kao na tacni dodaje do Tošića, kojem nije bilo teško da loptu ubaci u prazan gol. Jedinstvo putevi od 28. minuta, vode rezultatom 1-0, strelac Nemanja Tošić. Primljeni gol nije ništa promenio u igri Bajinobaštana. Nastavili su u svom stilu, čekajući pravu priliku, a u 41. minutu posle velike gužve i udarca Andrića tražili su najstrožu kaznu jer je lopta navodno udarila u ruku nekog od domaćih odbrambenih igrača. Ekipa nije dobila šta je tražila, ali zato jeste Gligić žuti karton jer je bio najglasniji. Rezultatom 1-0 otišlo se na odmor, može se reći zaslužen, jer vreme nije bilo saveznik fudbala. U nastavku utakmice, prvu priliku Dugrazija Ćimovića imao je Mudrinić, koji važi za majstora kada su slobodni udarci u pitanju. Ovoga puta Živi zid je odradio posao za koji je bio namenjen, tako da lopta odlazi u korner. U 61. minutu Jedinstvo putevima je poništen gol zbog ofsajda u kome se našao Tošić. Posle toga gosti preuzimaju inicijativu, ali bez nekih konkretnih prilika za postizanje gola. Domaći se nesvesno povlače na svoju polovinu u nadi da će se pojaviti neka prilika za kontranapad i tako utakmicu dovesti u miran tok. To je moglo skupo da ih košta u 72. minutu, kada je Janković nekako izbegao ofsajd zamku i ostao oči u oči sa Marinkovićem. Šutirao je ka golu, ali je golman domaćih bio spretniji i sprečio čist pogodak. Domaći opet kreću malo angažovanije, zahvaljujući izmenama koje je izvršio Ristanović, a posle akcije Milivojević Neoričić, golman Sloge Aćimović, dobrom intervencijom spašava čist pogodak. Kamen sa srca navijačima skida Tošić u 85. minutu.
Rezervista Vasić je odlično centrirao, a Visoki Tošić svojim drugim golom na utakmici postavlja konačan rezultat 2-0. Zaslužena i teška pobjeda Jedinstvo puteva nad dobrom ekipom Sloge iz Bajine Bašte. Sudijska trojka, Pavlović, Đermanović, Kikanović, sasvim dobro je vodila utakmicu uz 5 žutih kartona, 3 domaćim i 2 gostujućim igračima. Mi smo znali šta nas očekuje u Užicu, znali smo da je Jedinstvo jedan od kandidata za vrh tabele. Svesno smo se malo povukli, prepustili inicijativu, pokušavali iz nekih kontri da ugrozimo gol, u tome smo i uspevali. Ja sam iskreno zadovoljan kako su moji momci odigrali. To su sve deca koja nisu dugo igrala fudbal, koje su prošle sezone bili u drugom planu. Tako da ja se nadam da će iz utakmice u utakmicu oni podizati nivo igre i da nikome neće biti lako sa nama. Pribojavao sam se u utakmici, znači prostog razloga. Iako imamo mi, znači da kažem, dosta solidnu ekipu za ovaj rang takmičenja, znači najviše sam se pribojavao te priče lako ćemo, znači pošto ekipa Sloge iz Bajine Bašte je dosta promenila sastav, odnosno prošlu godinu, dosta je tu novih igrača, podmlađen sastav, znači i toga čega sam se pribojavao, to nam se i obistinilo, znači utakmice lako ćemo su i već upisani bodovi su najteže utakmice, znači mislim da nismo odigrali nekom zadovoljavajućem nivou, znači jedina dobra stvar iz ovoga je što smo osvojili ta 3 boda, znači imali smo dosta čak i sreće negdje pri kraju utakmice kada je Janković imao 100% šansu, znači da nije bilo te odlične obrane Marinkovića, ja mislim da ova utakmica možda je mogla da ode u totalno drugom smjeru. Za SOS kanal iz Užica, Agencija Zoom. Agencija Zoom. Usluge institucijama, kompanijama, nacionalnim, regionalnim i lokalnim medijima. Snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Montaža snimljenog materijala. Dostupnost emitovanja na TV i radio stanicama. Arhiviranje materijala. Agencija Zoom nudi posebnu pogodnost montiranja i slanja materijala sa terena. Agencija Zoom Užice.